Dobar dan, poštovani gledaoci. Na području naše zemlje u proteklim satima bilo je oblačno i uglavnom suvo. U južnom Banatu povremeno duva jak jugoistočni vetar. Najjači su udari u Vršcu oko 65 km na čas. Temperatura je i dalje malo iznad uobičajenih vrednosti za ovo doba godine. U proteklom satu od 6 stepeni u Zaječaru do 13 stepeni na jugoistoku zemlje. A toplo vreme proteklih dana uticalo je na početak ranije vegetacije većine poljoprivrednih kultura. Do kraja dana iznad Balkanskog poluostrva biće oblačnosti koje će mestimično uslovljavati kišu. Najviše padavina očekuje se duž Jadranske obale. U našoj zemlji tek po koja kap kiše. Temperatura i dalje malo iznad uobičajenih vrednosti za ovo doba godine u većem delu zemlje. Najtoplije će biti na jugoistoku Srbije, do kraja dana tamo oko 17 stepeni. Prema merenjima iz prethodnog sata, u Beogradu je temperatura 11 stepeni. Relativna vlažnost vazduha 72%, vazdušni pritisak je 998 milibara i udari jugoistočnog vetra su do 36 km na čas. U narednim satima u Beogradu oblačno i uglavnom suvo, najviša dnevna temperatura oko 14 stepeni. Na području Novog Sada moguća je pokoja kap kiše, najviša dnevna temperatura 12 stepeni. U Kragujevcu, Nišu i Prištini zadržat će se suvo vreme, najviša dnevna temperatura u Kragujevcu 15, u Nišu 16, na području Prištine živo u termometru do 15. podeljka na Celzijusovoj skali. Za razliku od proteklog vikenda kada smo uživali u sunčanom i toplom vremenu, ovaj pred nama biće kišovit sa osetno nižom temperaturom, a kao što smo već čuli, u nedelju u planinskim predelima očekujemo i slabe snežne padavine. Poštovani gledaoci, hvala vam na pažnji.